Kad smo kretali u politiku, puno nam je ljudi govorilo, politika je šporka, nije to za vas, nije to za poštene ljude. Kad smo postali relevantni u politici, govorili su nas, sada će vas pokušati srušiti na najgnjusnije moguće način. I ja sam mislio da smo na to spremni, ali nikad se ne možete na takve stvari spremiti. Ne možete se spremiti na to da su kriminalci, mafijaši, lopovi ovog grada spremni napasti najranjivije skupine našeg društva. To je ono što se dogodilo u gospodinu Luku Baričiću. I oni ne prezaju od ničega zato što smo ih stali na rep, što smo prekinuli dotok novca, što smo zatvorili špinu ovom gradu i uvodili red. I takvi ljudi žive među nama i ne prezaju od ničega. Gospodin Baričić je podnio političku odgovornost zato što je napravio i on se povukao iz politike, ali politička odgovornost je na drugoj strani kod ovih ljudi što su to radili, oni dolaze iz političke opcije koja isto tako sudjeluje na izborima, a to je pravna bitka koju će gospodin Baričić voditi za pravosuđe sa sudom. Ono što mi vodimo je bitka za naše građane, a ja poručujem tim lopovima, kriminalcima i mafijašima u ovom gradu da se ostave ranjivih ljudi, neka napadnu mene, neka mi ponovo izvade sve što imaju iz moje prošlosti, iz mojeg života, neka mene napade, nek ne diraju ranjive skupine